آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله. Da li je sunet ili je to postao običaj zajednički zikr, učenje zajedničke dove i potiranje po licu nakon namaza? Da li postoji hadis o tome? Svakako, braćo, da postoje hadisi o tome. S tim što sami način i detalji određeni koji se tiču toga su nešto oko čega postoje različiti stavovi kod islamskih učenjaka. Međutim, načelno, zajednički zikr nema nikakve smetnje za taj zikr, jer se on spominje u mnogim hadisima Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od tih hadisa, ja sam ga citirao nekoliko puta, jesu i riječi predaje vjerodostojna, da je Resulullah jednog dana izišao iz svoje sobe, a njegove su sobe bile u džamiji, unutar džamije. Izišao je u džamiji i prišao jednoj grupi ashaba koji su se bili okupili i seli su u kružok, u krugu su posjedali svi bili. On je prišao njima, dakle oni su sedeli u halki, prišao je, nazvao im selam i rekao: tako vam Allaha, šta vas je navelo da se okupite ovdje? Kaže, oni su rekli: tako nam Allaha, Božji poslaniče, spominjanje Allaha dželešanu. Kaže Resulullah: tako vam Allaha da nije nešto drugo. Ima li još nešto? Kažu: tako nam Allaha, Božji poslaniče, nema. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: tako mi Allah, ja vas ovo ne priupitujem ovoliko zato što sumnjam u vas, već zato što je Džebrail došao i rekao mi da se Allah ponosi sa vama zbog toga što radite. Pa sam želio da saznam šta je to što vas je okupilo stvarno ovdje gdje ste se okupili. Dakle, oni su se okupili da zikre Allah, da spominu Allah subhanahu wa ta'ala. Drugo, braćo, sam zikr posle namaza prenosi imam Buhari, imam Muslim, također hadis od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, u kome stoji da je, kaže Abdullah ibn Abbas, bio zikr nakon 5 dnevnih namaza je bio za vrijeme Resulullaha sallallahu alejhi ve selleme glasan. Dakle, oni su glasno izgovarali Subhanallah, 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 Alhamdulillah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imam Šafija radijallahu ta'ala anhu, komentarujući ovaj hadis, kaže da im je Resulullah odpočinjao, oni su za njime ponavljali. To je bilo za vrijeme Resulullah, kaže Abdullah ibn Abbas. U drugoj predaji stoji, kaže, znao sam da li je završio, kad je završen namaz, zato što on tada bio dečak, malo dijete, pa nije bio u džami, kažu učenjaci, komentatori hadisa. Kaže, znao sam kada je završen namaz Resulullah i ashaba sa tekbirom, misli se sa ovo Allahu Ekber, koje su glasno učili svi. Tako da ima puno predaja, braćo, koje govore o tome da zikr u džematu je apsolutno dozvoljen. S druge strane, kaže Allah rešanu hadisi kuciju vjerodostojnom, kome spomenu u sebi, ja ću ga spomenuti u sebi, kome spomenu u društvu, ja ću ga spomenuti u društvu ljepšem od tog društva. S druge strane, ono što još ovdje jeste dova i potiranje po licu nakon namaza. Dova je, braćo, propisana stalno, svakada. Svakada je dova propisana. A normalno da je nakon svakog ibadeta posebno dova kabul. Zato poslije hatme Kur'ana je poželjna, dova je poželjna. Nakon namaza se također prenosi dova od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Dizanje ruku pri dobi, potiranje lica, kaže, stoji u hadisu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da Resulullah, vjerodostojan hadis, kaže Resulullah nikada ne bi, kada bi podigao ruke, nikada ih ne bi u dobi, nikada ih ne bi spustio što prije toga ne bi potrao lice svoje sa tim rukama. Također potiranje lica rukama nakon dove se prenosi u hadisu vjerodostojnom kod Buhari i Muslima pri spavanju. Znate, sunnet je pri spavanju od Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Resulullah nikad ne bi zaspio što prije toga ne bi proučio Fatihu, Tespidovu i zadnje 3 sure. Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, kul huvallahu po 3 puta, a nakon toga, kaže Resulullah, bi u svojim rukama puhnuo 3 puta. A onda bi, kaže, svo svoje lice potrao i tijelo što bi mogao spreda i straga. I nakon toga bi zaspao, kaže, nikada ne bi legao i zaspao što ne bi to uradio. Tako da ima puno predaje koje govore o tome i nema nikakve sumnje. Ono što bih htio na kraju, braćo, kad su pitanju sve ove stvari, da vam kažem jeste sljedeće. Mi nismo učenjaci. Mi smo obični Božji robovi. Mi pitamo, slušamo, tražimo šta su rekli učenjaci i mi slijedimo stavove učenjaka. Mi ne postupamo na osnovu argumenata jer mi ne možemo, nemamo sposobnost, intelektualnu, spoznajnu koja nam dozvoljava da možemo da razumijemo te argumente i da balansiramo između njih koji je jači, a koji ni, a koji je slabiji. Nego se od nas to ne traži, to nam je haram jer nismo za to sposobni. Od nas se traži da pogledamo šta su rekli priznati islamski učenjaci i da po tome postupamo, a ništa mimo toga. Zbog toga ili smo jedna od 2 kategorije, ili smo učenjaci, muštehidi koji imaju sposobnost intelektualnu
da donose propise direktno iz Kur'ana i Sunneta, a sigurno nismo. Budite ubeđeni u to. Danas je takvih u svijetu vrlo malo, a neki kažu da ih apsolutno nema. A ako nismo to, onda smo na druga klasa koji trebaju da pitaju. A Allah dželešanu kaže u Kur'anu Kerimu: "Fas'alu ahla zikrin kuntum la ta'lamun." Pitajte one koji znaju ako vi ne budete znali. Ako to budemo radili, braćo, nećemo imati razilaženja. Makar vjerskih razilaženja nećemo imati. Bićemo jedinstveni. Pitaćemo učenjake, radićemo po tome i gotovo. Nema nikakvih problema. Allah nas ne zadužuje preko svojih mogućnosti. Nemoj sebe da tovarimo ono što nismo sposobni da odradimo.